Više od 40.000 vojnih penzionera skoro 9 godina čeka na isplatu razlika u povećanju penzija, koje su počele da se primenjuju u trenutku kada su iz nadležnosti Ministarstva odbrane prešli poput drugih penzionera pod ingerenciju Ministarstva rada. Civilni penzioneri, njih oko 1.300.000, još je 2008. dobilo za 11% veće penzije po nalogu tadašnjeg ministra rada, dok su za tu povišicu vojni penzioneri ostali uskraćeni. Prosto me čudi i brine kako to da se zakon koristi, odnosno primjenjuje selektivno. Da u jednom slučaju, to jeste za one koji su bili civilni penzioneri, usklađenje je normalno išlo 11,6% bez obzira na visinu primanja. A za vojne penzionere koji su taman u tom trenutku prelazili iz jednog fonda, to je fond SOVO u fond PIO, to nije važilo je. Ustavni sud je potvrdio da je država dužna da isplati pomenutu razliku vojnim penzionerima. Sada je došao red na niže instance. Neshvatljivo je da i posle 8 punih godina viši sudovi u pojedinim gradovima, posebno u Nišu, ne postupaju po odlukama Ustavnog suda. Pošto je reč o postupcima koji su bili u prekidu, znači u fazi prekida, sva ta lica, sve te stranke mogu da podnesu zahtev za nastavak tih parničnih predmeta. To se gde podnosi, ali možemo? U osnovnom sudu, u prijemnoj kancelariji, kao pismeni podnesak na osnovu koga sud dalje postupa. Povodom ovog višegodišnjeg problema su se krajem prošle sedmice predstavnici vojnih penzionera sastali sa nadležnima u Ministarstvu rada i socijalne politike, Ministarstvu pravde, Penzijsko-invalidskog fonda, dok su predstavnici Ministarstva finansija izostali. Doneti su neki zaključci, ali bez oročavanja i određene odluke, da li će to država da se smiluje i konačno reši ovaj problem ili ne. Po trenutnom obračunu od 2008. do danas, država vojnim penzionerima duguje skoro 165 miliona evra. Što se duže bude čekalo na isplatu, to će i ova brojka rasti.